Sada ćemo prikazati demonstraciju naskoka kod prvog kruga kvalifikacija za ekipe. Znači, najbitnija stvar je da sva tri takmičara u isto vreme naskaču na gumu. Silazak je svako za sebe, a naskok je najbitniji. Ovako se neće brojati ovaj treći naskok, jer takmičari nisu u isto vreme sinhronizovano naskočili na gumu.